Dobro veče, ovo su vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Kristoferom Hilom i obavestio ga o poslednjoj rundi razgovora u Briselu. Saglasili smo se da je hitno formiranje zajednice srpskih opština od prioritetnog značaja, ali i da je potrebno još mnogo napora, rada i razgovora kako bi se rešili nagomilani problemi u svakodnevnom životu građana na Kosovo i Metohiji, napisao je Vučić na Instagram profilu. Vučić se zahvalio na pozivu za učešće na predstojećem samitu za demokratiju, koji će se održati online u martu ove godine, a na kojem će biti reči ne samo o značaju demokratskih vrednosti u današnjem svetu, već i o ekonomskim globalnim perspektivama. Naredni sastanak predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija biće održan 18. marta u Ohridu uz posredstvo Evropske unije, potvrdio je u Briselu visoki zvaničnik Evropske unije. EU od sastanka očekuje dogovor o planu za implementaciju koji je neodvojivi deo Evropskog predloga sporazuma o putu ka normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, naveo je zvaničnik, naglasivši da je formiranje zajednice srpskih opština bio i ostao najteži deo razgovora. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine pozvalo je registrovane proizvođače hleba da se do 5. marta prijave za kupovinu brašna po subvencionisanim cenama iz robnih rezervi i na raspolaganju su 32.000 tona brašna, a pekari koji se prijave do nedelje u ponoć moći će da konkurišu i da prave jeftin hleb za potrošače, kaže pomoćnik ministra trgovine Žarko Malinović. Pekari imaju još 3 dana da se prijave za kupovinu brašna tip 500 iz robnih rezervi po subvencionisanoj cijeni od 33 dinara po kilogramu. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je održano književno veče pod nazivom Zima sa knjigom i to je već tradicionalni program u saradnji sa Slovačkim izdavačkim centrom iz Bačkog Petrovca. Predstavljena su najnovije izdanja kojih je u prethodnoj godini u ovom izdavaštu bilo čak 18. Opipavanje Pulsa 2 naziv je panorame savremene vojvođanske poezije koju je sastavila Zdenka Valet Belić i ovoj publikaciji je posvećeno najviše pažnje. Zbirka sadrži različite pesme od 30 autora, od kojih je 9 staropazovčana, a neki od prisutnih, Marija Vrška, Ana Simonović i Martin Prebuđila, su i pročitali svoje stihove. Zdenka Valent Belić, književnik i prevodilac, je predstavila 4 knjige koje je pripremala za Slovački izdavački centar, a o svom stvaralaštvu je govorila i Ana Marija Boldocki-Grbić. Direktor Vladimir Valenčik je ukratko predstavio nove publikacije koje će se uskoro naći na policama Narodne biblioteke Dosite Obradović u Staroj Pazovi kao poklon koji je uručio direktorki Dragani Milaš. Na centru Nove Pazove ispred Erste banke do sutra, 4. marta, ljubitelji lepe reči mogu po sajamskim cenama da kupe najpopularnije naslove naših poznatih izdavačkih kuća, od klasika preko istorije, popularne psihologije, filozofije do dečijeg programa. Mini sajam knjiga već nekoliko godina organizuje Staropazovačka narodna biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa izdavačkim preduzećem Otvorena knjiga. Od ponedeljka, dakle 6. marta, mini sajam se seli u Nove Banovce ispred DIS-a. Cena evrodizela će do narednog petka, odnosno 10. marta, iznositi 194 dinara po litru, a benzin će koštati 174. U odnosu na prošlonedeljne cene, evrodizel i benzin su poskupeli po 3 dinara po litri. Pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova od 6. do 12. marta tokom međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja koji se sprovodi u 30 država članica organizacije mreže saobraćajnih policija Evrope, posebnu pažnju će usmeriti na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa i načina prevoženja dece u vozilima. Sprovođenje ove akcije od izuzetnog je značaja s obzirom da je nekorišćenje pojasa trenutno jedan od najvećih problema u oblasti bezbednosti saobraćaja u Republici Srbiji.
Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 6. marta od 9 do 12.30 časova struje neće imati potrošači u Vojki u sledećim ulicama. Karađorđeva od brojeva 16, 19 do brojeva 25, 30 i ulica Stevana Popova od početka do brojeva 8, 15. Takođe, u ponedeljak u Vojki od 12 do 12.30 časova bez struje će ostati ulice Karađorđeva, Stevana Popova, Sestara Grujić, Baštovanska, Majur i Nikole Filipina. U 24. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca u subotu dočekuju ekipu Zdravlje Leskovac. Utakmica se igra od 18 časova u Staropazovačkoj hali Park. Odbojkaši Staropazovačkog jedinstva večeras od 18 časova igraju utakmicu 19. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Domaćin ovog susreta je Radnički iz Kragujevca. U okviru 19. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove na svom terenu dočekuju ekipu Partizan FBET. Meč je na programu sutra od 19 časova u hali Jedinstvo, dok će Omladinac iz Novih Banovaca u nedelju dočekati odbojkašice Indije. Utakmica se igra od 18 časova. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrt finale ATP turnira u čileanskom Santiagu, pošto je u osmini finala pobedio Argentinca Juana Manuela Cherundola sa 6-2, 2-6, 7-6. Meč je trajao 2 sata i 38 minuta. Lajović je 75. teniser sveta, dok je njegov rival 108. na ATP listi. Na severu umereno oblačno, u ostalim predelima oblačno, tek ponegde sa slabom kišom, dok se na jugu zemlje posle podne očekuju kratkotrajni pljuskovi na planinama i sa snegom. Najniža temperatura od 1 do 5, najviša od 9 do 13 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend!